Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski tvrdi da je preživio najmanje 5 ili 6 pokušaja atentata od kako je Rusija napala Ukrajinu prošle godine i tvrdi da Vladimir Putin planira promjenu režima u Ukrajini. Ukrajinski predsjednik je također optužio Moskvu da pali vatru širom sveta i da je svojim nezakonitim i varvarskim ratom u Europi doveo planetu na ivicu Trećeg svjetskog rata. On je naveo da Putin podržava napad Hamasa na Izrael, navodeći očigledno jačanje odnosa Rusije sa Iranom, koji podržava Hamas i isporučuje Moskvi bespilotne letelice kamikaze. Zelenski tvrdi da su ukrajinske obavještene službe osujetile više pokušaja atentata na njega, počev od ruske invazije 24. februara 2022. godine. Također tvrdi da Kreml planira da ga svrgne pre kraja godine u misiji koja je nazvana Majdan 3. On je naveo da se detalji plana navodno menjaju i nije neophodno da će konačan cilj biti njegovo fizičko eliminisanje. Pored toga, ukrajinski predsjednik je ponovo istupio protiv izbora u Ukrajini 2024. godine, nazvavši ih nezakonitima u uslovima ratnog stanja.